Čiji je kralj tvrtko, gdje je krunisan i koga otima, nakon Draška Stanivukovića objašnjava Milorad Dodik. Obojica sve to potkrepljuju različitim historijskim pretpostavkama. Historijske činjenice ipak pričaju potpuno drugačiju priču. Mile kod Visokog je mjesto gdje je krunisan kralj Tvrtko I. Manastir Mileševo i grob Svetog Save za njega nisu imali nikakvu simboliku ni tradiciju. Titulu kralja Srblja preuzima nakon što pripaja dio Raške i to kada je presto upražnjen smrću Uroša Nejakog. Odrednica Srbljem se tada prvi put javlja u titulama bosanskih vladara i odnosi se na srpsku zemlju koju je kralj Tvrtko pripojio svojoj matičnoj zemlji Bosni. Bez obzira na historijski revizionizam, nema nikakve sumnje. Tvrtko I. jeste bio bosanski ban i kralj, krunisan i sahranjen u Milama kod Visokog sa plaštom izvezenim zlatnim ljiljanima, simbolom hiljadugodišnje države Bosne. Kad neko nešto radi s kutima noći, sakriveno od javnosti, onda to ni na što drugo ne izgleda na neku krađu ili na neki lopovluk. Ovo je krađa identiteta svakako historijskog. I nije se vjerovatno Tvrtko i tako nazvao u vrijeme dok je živio, on je pravi Tvrtko. Evo i danas je pokazuje da tamo više pokazuje o njihovoj nemoći nego moći. On je pripadnik Loze Nemanjića, imenovan u toj proceduri, ustoličen u Mileševu manastiru, koji je i danas živi i danas ima obilježje Srpskog pravoslavnog centra. A neki koji su nervozni pokušaju da pokažu da baš oni u to vrijeme nije bilo muslimana na ovim prostorima. Uopšte nije bilo muslimana. I Bosna i Hercegovina je samo bila jedan geografski, Bosna u stvari, je bila dio pojma koji je odnosio se na daleko manju teritoriju nego što je to današnja Bosna i Hercegovina i to se ne može identifikovati. U tom trenutku apsolutno to nije pokrivalo ovu priču, ali on je bio kralj Srba i kako to se tamo vezove. Ovo je politička provokacija. Eto im Tvrtko, nikakav problem, ali to nije dokaz o njihovoj hiljadugodišnjoj državi, ta država ne postoji hiljadu godina, ta država tek postoji od Dejtonskog sporazuma. Pa evo nešto do danas, uz ogromne napore Amerikanaca da održavaju ovu zemlju i Britanaca, Bosna i Hercegovini su živjeli Srbi u to vrijeme, Tvrtka, on je bio srpski vladar, muslimana nije bilo, a oni su, kada su se konvertirali kao pripadnici hrišćanskih zajednica, najčešće pravoslavni i nešto katoličkih, postali odjednom muslimani, pa su onda tražeći identitet postali Bošnjaci, a neki pokušavaju da budu Bosanci. Zamislite, u toku noći se postavlja krivuć, znači kradete identitet jer niste bili sigurni kako ćete proći da to radite toku dana.